Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik sutra putuje u devetodnevnu posjetu Kini, gdje će učestvovati u radu privrednog foruma i sastati se sa potpredsjednikom kineske vlade, koji je njegov domaćin. Sa guvernerom kineske pokrajine Sichuan Dodik će razgovarati o partnerstvu ove pokrajine Republike Srpske. U Pekingu će sa internacionalnim sekretarom Komunističke partije Kine potpisati sporazum o saradnji i partnerstvu SNSD-a i te partije, što je dodatni posticaj dobroj saradnji kineske države i kineskih kompanija s Republikom Srpskom. Dodik je najavio i niz susreta s predstavnicima kompanija zainteresovanih da ulažu u Republiku Srpsku. I u Šangaju i u Hong Kongu sreći se sa nizom kompanija koje već su na neki način prisutne ovdje u oblasti njihove zainteresovanosti za izgradnje infrastrukture, autoputeva i mnogo čega drugog, kao i oblasti energetike. Ali ono što je novo, i sa kompanijama koje su oblasti telekomunikacija prisutne u regionu, njihova zainteresovanost jeste za ono što mi ovdje radimo. Vidjeli ste već prije dva dana jedan potpisan veliki ugovor sa Poštama Republike Srpske i sa kompanijama koje se bave proizvodnjom zdravstvene opreme i stabilizacijom zdravstvenih sistema.